U osnovnoj školi Stojan Ljubić u Kosančiću danas je obeležen dan škole i svečano je otvorena renovirana fiskulturna sala. Predsednik Skupštine opštine Bojnik Dejan Stojanović kazao je da su sredstva za sanaciju poda obezbeđeni iz budžeta opštine jer je to bilo neophodno kako bi deca mogla da se bave sportom. Ove godine smo smogli snage zajedno sa direktorom škole da nađemo sredstvo u budžetu i evo kao što vidite svedoci ste da je on urađen izuzetno kvalitetno. Vrednost investicije je iznad 3 miliona dinara. To je, mogu da kažem, slobodno prva faza. Druga faza će biti svakako molersko-fasaderski radovi koji se moraju podhitno odraditi jer vidite da je fasada u lošem stanju i obezbeđivanje sportskih rekvizita. Lokalna samouprava ove godine ima značajna sredstva izdvojena u svom budžetu za nove infrastrukturne projekte, za realizaciju novih infrastrukturnih projekata, odnosno za nove rekonstrukcije. Trudimo se da u svim oblastima društvenog života i rada damo doprinos. Osnovna škola u Kosančiću osnovana je davne 1892. godine kao druga škola u Pustorečkom kraju. Pored toga što je dan škole, iskoristit ću priliku da čestitam svim učenicima, roditeljima, svima onima koji imaju neki kontakt sa ovom obrazovnom ustanovom, da čestitam ovaj dan, dan škole. Još jedan je povod zašto smo se okupili ovde, a to je novi pod u fiskulturnoj sali. Predsednik je to lepo objasnio, bilo je neophodno da se renovira, a zahvaljujem im zato što su razumeli da je bilo neophodno to da se odradi i što su omogućili nas, našli su sredstva da možemo da završimo i da učenici mogu da koriste ovu prostoriju. Ovom prilikom direktor regionalne poštanske štedionice Zlatomir Popović uručuje članovima kulturno-umetničkog društva Belac iz Pridvorice koji su učestvovali u programu prilikom otvaranja poštanske štedionice u Bojniku štedne knjižice sa 1000 dinara. Pre svega želim da čestitam dan škole direktoru i svima vama rukovodstvu opštine i da se zahvalim na pozivu. Ovo je deo naše manifestacije kada je banka otvorena, banka Poštanska štedionica AD Beograd, i kada je otvorena ekspozitura u Bojniku. Ova dečica su igrala tamo i uveličila taj dan naš kada je otvorena banke i predsednik izvršnog odbora banke, magistar Bojan Kekić, je tada svoj deci koje su učestvovali, koje su igrali, koje su učestvovali u programu, obećao štednu knjižicu sa simboličnom našom uplatom od 1000 dinara kako bi postali štediše naše banke i to su prvi naši klijenti. Od osnivanja 1892. godine pa sve do 4. septembra 1959. godine škola je radila pod nazivom Osnovna škola u Kosančiću, a onda je tog 4. septembra Narodni odbor tadašnje opštine Kosančić donio rešenje o novom nazivu škole. Škola je dobila ime po narodnom heroju poginulom u Drugom svetskom ratu i od toga dana do danas nosi ime Osnovna škola Stojan Ljubić Kosančić. Učenik 4. razreda ovom prilikom Sava Mihajlović pročitao je svoj sastav pod nazivom Prijatno popodne sa Stojanom Ljubićem, koji je napisao na inicijativu svoje učiteljice. Jednog prolećnog popodneva otišao sam sa svojim društvom u školsko dvorište da se igra. Moja drugarica, Ana i Teodora, su počela da se igraju neko dosta drugo sa devojčica, pa sam zbog toga otišao u kućicu koju smo napravili pre nekoliko godina. Seo sam u improvizovanu klupicu i počeo da slušam cvrkot ptica. Potom sam čuo neke korake, pa sam pomislio da dolaze Anja i Teodora. Međutim, bio je to neki čovjek koji mi je djelovao poznato, ali nisam mogao da se setim odakle ga poznaje. Seo je pored mene i pitao me šta radim. Rekao sam mu da uživam u pesmi ptica, a potom sam ga upitao za njegovo ime. Predstavio mi se kao Stojan Ljubić. U tom trenutku sam zinuo od čuda i odmah sam ga upitao, zar ste vi živi? On mi je rekao da je poginuo 15. decembra 1943. godine u blizini mog sela i da od tog trenutka njegov duh živi u našem školskom dvorištu. Predsednik učeničkog parlamenta Aleksa Stamenković učenicima za osvojena mesta i učestvovanje na opštinskim, okružnim i republičkim takmičenjima u ime škole uručio je pohvale. Predstavnik Narodne biblioteke Vuk Karadžić iz Bojnika uručio je besplatne članske karte učenicima od 1. do 4. razreda. Ono čime se ova škola posebno ponosi je podatak da je školski 1984. i 1985. proglašena najurođenijom školom u Srbiji. Osnovnu
školu Stojan Ljubić u Kosančiću trenutno pohađa 305 učenika. Oni su danas na dan svoje škole izveli prigodan kulturno-umetnički program. U ulici Žikice Ivanovića Španca počeli su radovi na ugradnji završnog sloja asfalta na trotoaru kao i rekonstrukciji kolovoza od semafora do pruge. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović danas je obišao radove. Ovo je jedna od važnijih saobraćajnica u našem gradu. Ona je bila u jako lošem stanju i predstavlja jednu od prioriteta za kompletnu rekonstrukciju. Izvođenje radova povereno je preduzeću Trace Grupa iz Vranja. Vrednost ugovora je 12,6 miliona dinara. Ovo je treća faza radova, jer smo u proteklih nekoliko meseci izvršili izgradnju trotoara u dužini od 500 metara, zatim smo završili izgradnju dva stambena prilaza u dužini od 200 metara. U radove iz prve i druge faze uložili smo takođe, znači ovde 12,6 miliona, ovo je bilo 12,2 miliona dinara. Podsećam vas da smo prošle godine u ovoj ulici zamenili sve dotrajale vodovodne cevi u dužini od 620 metara, i da smo za to izdvojili skoro 12 miliona dinara, ali tačno 11 miliona i 700 hiljada dinara. To znači da smo u ovom slučaju sve radili planski, da ćemo nakon završetka i ove poslednje faze potpuno promeniti izgled ove važne saobraćajnice na zadovoljstvo svih naših sugrađana. U ove godini za periodično održavanje puteva iz gradskog budžeta izdvojeno je 105 miliona dinara. Radi se, dakle, kao što je rečeno, o trećoj fazi rekonstrukcije saobraćajnice Žikica Španca, gde ćemo zameniti kolovoznu konstrukciju, ugraditi novi noseći sloj, dva sloja asfalta i završni sloj na trotoarima. Takođe, ovom rekonstrukcijom predviđena je izgradnja i treće trake za uliv samog saobraćaja na raskrsnici sa bulevarom Nikole Pašića. Takođe, planiramo i rekonstrukciju same raskrsnice, zamenu kolovoza u cilju, da kažem, bezbednijeg odvijanja saobraćaja. Planom periodičnog održavanja predviđena je rekonstrukcija Svetoilijske, Mlinske ulice, kao i saobraćajnica u centralnoj gradskoj zoni. Osim toga, radiće se i preslačenje i saniranje dela opštinskog puta kroz Bobište, dela nekategorisanog puta kroz Grajevce, puta od Miroševca do Slavojevca, kao i dela opštinskog puta kroz Kutleš. Danas se zvanično potpisuje ugovor sa izvođačem radova građevinskim preduzećem ROFS iz Beograda po osnovu prve faze dogovora za adaptaciju i rekonstrukciju proizvodne hale nekadašnje fabrike 15. maj Exportext u Lebanu. Radovi počinju svu urednu i zakonom propisanu dokumentaciju sa sutrašnjim danom. 8. maja završen je konkurs po osnovu druge faze rekonstrukcije adaptacije objekta za elektroradove, gde je izabran najpovoljniji ponuđač sa kojim će se u zakonskom roku potpisati ugovor od strane predsednika opštine Lebane Zorana Ilića. 15. maja u prostorijama Vlade Republike Srbije biće organizovan sastanak između vlasnika Ormo Ying Group iz Turske sa predstavnicima Vlade Republike Srbije u vezi dalje, ali i proširenje saradnje sa ovom turskom kompanijom, a sve vezano za opštinu Lebane. 16. i 17. maja u Lebanu će biti prisutan vlasnik Ormo Ying Grupe iz Turske sa izvršnim direktorom i još nekoliko predstavnika te kompanije. Tom prilikom biće upriličeni sastanak sa predsednikom opštine i predstavnicima lokalne samouprave opštine Lebane. Pored nadgledanja i obilaska fabrike, obaviće se i preliminarni razgovori po kadrovskom pitanju, odnosno zapošljavanje radnika. Ovo je veliki privredni pomak koji je postignut zahvaljujući lokalnom rukovodstvu na čelu sa predsednikom opštine Zoranom Ilićem, a sve u saradnji sa predstavnicima Vlade Republike Srbije i njihovim inženjerskim timom. Kako je predsednik opštine Lebane Zoran Ilić rekao, Lebane se polako ali sigurno budi iz privredne učmalosti, što će u narednom periodu dokazati i potvrditi zapošljavanjem još većeg broja ljudi, dovođenjem novih investitora koji će ulagati u opštinu Lebane, saopšteno je iz kabineta predsednika opštine Lebane. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović izabran je za predsednika Skupštine osnivača Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga na period od 4 godine. Podršku gradonačelniku Leskovca dali su gradonačelnici i predsednici opština i gradova Jablaničkog i Pčinjskog okruga, kao i direktori poznatih kompanija. Ovo je još jedno priznanje, ali potvrda uspešnosti rada gradonačelnika Leskovca i Leskovačke lokalne samouprave. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović izabran je na mesto predsednika Skupštine osnivača
Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga umjesto Slobodana Milenkovića, gradonačelnika Vranja. Centar za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga je osnovan novembra 2006. godine, registrovan je kao društvo sa ograničenom odgovornošću sa ciljem da podrži dugoročni društveno-ekonomski razvoj regiona. Osnivači centra su opštine i gradovi Jablaničkog i Pčinjskog okruga, predstavnici biznis sektora i civilnog društva, saopšteno iz kabineta gradonačelnika Leskovca. U Spomen parku Leskovcu danas je obeležen 9. maj, dan pobede nad fašizmom, polaganjem venaca i cveće na spomen obeležja. U Leskovačkom kraju je za vreme Drugog svetskog rata stradalo 1.800.000 građana i antifašizam ne predstavlja ideološko opredeljenje i ideologiju, već civilizacijsko opredeljenje i ponašanje, naglasio član gradskog veća Božidar Vučković. Potpisivanjem kapitulacije Nemačke 9. maja završen je Drugi svjetski rat, koji je vođen od 1939. do 1945. godine. Ovaj rat predstavlja najbitniji događaj koji je obeležio 20. vek. Ostavio je brojne žrtve, oko 50 miliona, od toga 30 miliona civila. Da ovu civilizacijsku tekovinu treba i danas negovati, jer su i danas oblici fašizma zastupljeni u društvu svuda oko nas i u svetu. Uništenje onih koji ne misle isto, ne izgledaju isto ili se ne ponašaju prema našim normama, predstavlja oblik fašizma koji je aktuelan i sve prisutan bez obzira na vreme i mesto, podsjetio je član gradskog veća Božidar Vučković. I zato antifašizam jeste civilizacijska tekovina koju treba negovati stalno, koju iznova treba obnavljati, jer i danas, kao i ranije godina, a sigurno će biti i u budućnosti, bilo je pokušaja i jesu u ovom trenutku pokušaj da se obnovi fašizam i ideja uništenja onih koji ne misle isto ili ne izgledaju isto ili se ne ponašaju onako kako mi to tražimo, pod navodima. Ono što je također vrlo važno, a to je da je antifašizam deo onoga što je obeležilo 20. vek i treba uvek iznova da se vraćamo i u ovom veku, iako smo smatrali da je to period koji je ostao za nama. Vence su ovom prilikom na spomen obeležje položile delegacije Vojske Srbije, grada Leskovca, Saveza udruženja boraca narodnooslobodilačkih ratova, Udruženja vojnih penzionera, Saveza potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1920. godine i Nove komunističke partije Jugoslavije. Zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja predviđa obavezan pripremni predškolski program u trajanju najmanje 9 mjeseci u godini pred polazak u školu. Roditelj je dužan da upiše u pripremni program dete starosti od 5,5 do 6 godina. Pripremni program biće realizovan u 59 četvoročasovnih i 8 celodnevnih grupa u zavisnosti od interesovanja porodice i organizaciono-prostornih mogućnosti ustanove, rekla je zamenika direktora predškolske ustanove Vukica Mitrović Marija Rakić na konferenciji koja je održana u Domu kulture Roma i dodala da u toku ove školske godine predškolski program pohađa 55 deteta romske nacionalnosti i tim ustanova radi na povećanju obuhvata dece romske populacije kao i dece koje pripadaju drugim osetljivim grupama. Protokolom o saradnji koji smo potpisali aprila meseca 2016. godine uspeli smo da zajedničkim snagama izradimo ovaj informator koji je štampan dvojezički na romskom i srpskom jeziku. Cilj saradnje tog protokola jeste da kroz zajednički rad unapredimo ostvarivanje prava sve dece, zasnovano na jednakim mogućnostima, plus sagledavanje porodice i naravno same dece. Moram da napomenem da je pripremni predškolski program besplatan, kao i posebni programi koje organizuje sama predškolska ustanova. Naime, u okviru projekta Vrtići bez granica 2 započeli smo posebne specijalizovane projekte koje i dan danas veoma uspešno realizujemo, i to u 35 ruralnih sredina sa oko 500 deteta. Posebni programi okupljaju decu od 3 do 5,5 godine, dakle to su besplatni programi. Na teritoriji grada posebni programi se održavaju u razigraonici, mesna zajednica Moše Pijada na Hisaru, i to su četvoročasovni besplatni programi. Ovom prilikom pozivam sve roditelje
koji imaju decu rođenu u periodu od 1. marta 2011. godine do 28. februara 2012. godine da dođu u predškolsku ustanovu i upišu decu u pripremni predškolski program. Adresa je Masarikov trg S12/1 i upis u pripremni predškolski program odvijaće se u periodu od 22. maja do 22. juna. Od kada je obrazovan mobilni tim za inkluziju Roma grada Leskovca, on intenzivno pomaže u uključivanju dece romske nacionalnosti u obrazovni sistem. U školskoj 2016-17. godine uključeno je 77 deteta romske nacionalnosti, od toga 55 u predškolskoj ustanovi Vukica Mitrovića, 22 u osnovnoj školi Petar Tasić, od ukupno 90 deteta radi pohađanja priprema predškolskog programa. Ove godine 121 romsko dete treba uključiti u vaspitno-obrazovni sistem. Da bi to postigli, vrlo je važno motivisati roditelje dece romske nacionalnosti da rano uključe dete u obrazovni sistem. Informator za roditelje je kreiran u tom cilju, kao i radionica za roditelje koju organizujemo u Domu kulture Roma. Informator je dvojezičan, napisan je na srpskom i romskom jeziku i u njemu su sadržane sve informacije koje će olakšati roditeljima proceduru upisa dece u pripremni predškolski program. U četvrtak u 18 časova u Domu kulture Roma u Leskovcu biće organizovana radionica za decu romske nacionalnosti koju su pripremili vaspitači i stručni saradnici predškolske ustanove Vukica Mitrović i tom prilikom biće podeljen informator. Povodom obeležavanja Dana muzeja i učešće u manifestaciji Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10, danas u Narodnom muzeju u Leskovcu održana konferencija za novinare. Ove godine, 10. maja, Narodni muzej Leskovac obeležava 69 godina postojanja i po treći put učestvuje u manifestaciji Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10, koja će biti održana od 11. do 20. maja, odnosno završava se obeležavanjem Evropske noći muzeja. Narodni muzej u Leskovcu, kao i izdvojeni objekti Gradska kuća i Tekstilni muzej u Strojkovcu, radit će od 10 do 22 časa, a poslednjih dana manifestacije obeležit ćemo Evropsku noć muzeja i muzej će raditi od 18 do 1 sat posle ponoći. Tokom svih ovih 10 dana trajanja manifestacije svi programi će biti potpuno besplatni. Narodni muzej u Leskovcu 10. maja 2017. godine proslaviće svoj 69. rođendan. I za tu priliku održat će se svečana sednica, bit će predstavljen izveštaj od maja do maja, promocije 57. svetske Leskovačkog zbornika, takođe i promocije radova sa naučnog skupa Bugarska okupacija Juga Srbije u Prvom svetskom ratu od 1915. do 1918. godine, a i predviđena je i prezentacija novog sajta Narodnog muzeja. Na konferenciji je predstavljen bogat program koji će biti realizovan u ovom vremenskom periodu. Osim velike izložbe autorske tajne arheološkog depoa, pripremili smo takođe program iz koncerta koji će se održati grupe Amoroso, muzičke škole, zatim Viva Vox i učestvovaće za decu i crkveni hor, deči crkveni hor Branko. Zatim učestvovaće i škola za tekstil i dizajn sa dramskom sekcijom, kao i iz Beograda smo dobili arheološke filmove gde će se održati i smotra arheoloških filma, a kako je tema ovogodišnje manifestacije muzeju gostima, ugostit ćemo Narodni muzej iz Knjaževca, ovaj sa izložbom i sa filmom, i muzej iz Prokuplja gde će koleginica arheolog održati predavanja Arheo Park Pločnik. Narodni muzej u Leskovcu osnovan je 2. maja 1948. godine sa ciljem da prikuplja, obrađuje, čuva i izlaže muzejsku građu vezanu za prošlost Leskovačkog kraja. Muzej je bio smešten u adaptiranoj kući Bore Dimitrijevića Piksle sve do 10. maja 1974. godine, kada je otvorena nova zgrada, čim su se puštanjem u rad stekli pravi uslovi za dalji razvoj muzejske delatnosti. Muzej je ustanova kompleksnog tipa koji u svom sastavu ima više odeljenja za arheologiju, istoriju, istoriju umetnosti, etnologiju i konzervaciju.
Vreme sutra ujutro po kotlinama biće maglovito, oblačno još ponegde sa kišom, dok će tokom dana u većem delu zemlje biti pretežno sunčano. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Jutarnja temperatura biće od 3 do 10, najviše dnevno od 15 do 18 stepeni. U Srbiji će naredna dva dana biti osetno toplije, u četvrtak pretežno sunčano, a u petak promenljivo oblačno sa kratkotrajnim lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Biometeorološka situacija će biti nešto povoljnija za većinu hronično obolelih osoba. Izvesne tegobe mogu osetiti kardiovaskularni bolesnici, a u jutarnjim satima i osobe sa respiratornim oboljenjima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i poremećaja sna.